Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo kvadratnu nejednačinu i potrebno je da nađemo broj svih njenih celobrojnih rešenja. Ja ću na brzaka tu kvadratnu nejednačinu da prepišem. E sad, prva stvar koju mi želimo da uradimo je da ovu minus jedinicu prebacimo sa leve strane. Dakle, ovaj razlomak ćemo prepisati kroz 2x na kvadrat plus x minus 10. Minus 1 kad prebacimo sa leve strane nejednačine postaje plus 1, treba da bude manje od 0. Ovu jedinicu mogu da napišem kao razlomak 1 kroz 1, pa da ga proširim da dovedem na zajednički s ovim drugim razlomkom. Dakle, proširujemo sa 2x na kvadrat plus x minus 10. Imaćemo da je to x na kvadrat minus 5x minus 5 kroz 2x na kvadrat plus x minus 10 plus, imat ćemo i gore i dole ovo 2x na kvadrat plus x minus 10 i gore, dakle 2x na kvadrat plus x minus 10 da je manje od 0. Sad spojimo ova dva razlomka, dole će nam ostati 2x na kvadrat plus x minus 10, a gore ćemo imati x na kvadrat minus 5x minus 5, s obzirom da ovaj znak ovdje između njih plus, direktno ih spajamo, znači imat ćemo plus 2x na kvadrat plus x minus 10, ništa se ne menja kod ovog razlomka u brojocu da je manje od 0. X na kvadrat plus 2x na kvadrat, to je 3x na kvadrat, znači imat ćemo 3x na kvadrat, zatim što se tiče x-ova imamo minus 5x i plus x, to će biti minus 4x, i imamo minus 5 i minus 10, to je minus 15, kroz dole imamo 2x na kvadrat plus x minus 10 da je manje ili jednako 0. Sad je potrebno da rešimo ove kvadratne načine u brojocu i menjocu. Ja ću krenuti na primjer sa ovom donjom, 2x na kvadrat plus x minus 10 ću da izjednačim sa 0 i rešavat ćemo ovu kvadratnu načinu. Znači to će biti jednako minus 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat je 1, minus 4 puta a puta c, znači to će biti 80 kroz 2a, to je 4. X1, 2 će biti minus 1 plus minus 9 kroz 4. X1 će biti jednako minus 1 minus 9, to je minus 10, znači minus 10 četvrtine. A x2 će biti jednako 8 četvrtine. X1 će biti jednako minus 10 četvrtine, to je minus 5 polovine. Može da se piše kao minus 2,5 sad, kako god vam odgovara, a x2 je jednako 8 kroz 4, 8 podeljeno sa 4, odnosno 2. Ajmo sada da nacrtamo kako bi izgledala parabola te kvadratne jednačine, znači ovdje bismo imali x osu, ta parabola bi išla ovako, zato što je ovaj broj dvojka je pozitivan. Dakle, parabola se smeje i seče x osu u tačkama minus 5 polovine i 2. Dakle, naša funkcija će biti negativna od minus 5 polovine do 2, a bit će pozitivna od minus beskonačnosti do minus 5 polovine i od 2 do plus beskonačno. Ajmo sad da rešimo ovu drugu kvadratnu jednačinu, dakle 3x na kvadrat minus 4x minus 15 da je jednako 0, x1, 2 će biti jednako 4 plus minus koren iz 4 na kvadrat, to je 16, plus 4 puta minus 15 je 60 puta 3, 180, kroz 2 puta 3, 6, x1, 2 će biti jednako, 4 plus minus 16 plus 180 je 196, koren iz 196 je 14, pa kroz 6, x1 će biti jednako 4 minus 14, to je minus 10 pa kroz 6, a x2 će biti jednako 4 plus 14, to je 18, dakle 18 kroz 6. x1 će biti jednako, možemo skratimo sa 2, dobit ćemo da je to minus 5 trećine, a x2 će biti 18 podeljeno sa 6, da je 3. Opet je potrebno sada ovdje da nacrtamo kvadratnu jednačinu, kako izgleda parabola se opet ovako smeje zato što imamo kod x na kvadrat pozitivan broj plus 3, ovdje nam je minus 5 trećine, ovdje nam je 3, minus beskonačno plus beskonačno, dakle ovdje funkcija pozitivna, a negativna je samo između minus 5 trećine i 3,
a nadalje od 3 do plus beskonačno je pozitivna. I sad na kraju da bismo dobili konačno rješenje ove naše nejednačine, potrebno je da formiramo tablicu. U tablici ćemo u prvom redu pisati na primjer 3x na kvadrat minus 4x minus 15, a u drugom redu ćemo pisati 2x na kvadrat plus x minus 10 i sve ove karakteristične tačke što smo dobili ćemo ubacivati, plus ćemo ubacivati i tačke minus beskonačno plus beskonačno. One su uvek ubacuju, znači imamo minus beskonačno, imamo minus 5 polovine, imamo minus 5 trećine, onda imamo tačku 2, morat ćemo dodamo još tačaka, imamo tačku 3, imamo tačku plus beskonačno. Dobro, i ovdje imamo rješenje. Sad, ova prva 3x na kvadrat minus 4x minus 15, ona je samo negativna od minus 5 trećine do 3, znači ovdje od minus 5 trećine do 3 je negativna, a svuda u ostalim delovima je pozitivna. A kakva je ova 2x na kvadrat plus x minus 10, ona je negativna samo od minus 5 polovine do 2, znači od minus 5 polovine pa do 2 je negativna, a svuda je pozitivna. Plus i plus ovdje će dati plus, plus i minus minus, minus i minus daje plus, minus i plus daje minus i plus daje plus. Koje ćemo znakove ovdje gledati, pluseve ili minuseve? Pa to ćemo da uradimo tako što ćemo gledati ovu inicijalnu nejednačinu koju rešavamo. Dakle, potrebno je da gledamo situaciju kad je ovo manje od nule, znači gledat ćemo negativne ove delove i dobit ćemo da je x element od minus 5 polovine pa do minus 5 trećine, unija od 2 do 3. Potrebno je da nađemo sva celobrojna rješenja ove naše načine, znači kako bi to izgledalo na pravilnoj polupravoj. Ovdje imamo recimo 0, 1, 2, 3, 4 i onda između 2 i 3 je ovo drugo rješenje, ajde lakše, ali se ne uključuju ni 2 ni 3. Znači, nemamo tu celobrojnih rješenja. Šta su celobrojne rješenja? Pa to su rješenja koje su celi brojevi, ovako 0, 1, 2, 3, 4 ili minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, da ne budu ovako kao razlomci 5 polovine i slično. A da vidimo ovo drugo, od minus 5 polovine do minus 5 trećine. Minus 5 polovine to je minus 2,5, to je negde ovde. Znači od toga pa do minus 5 trećine to je minus 1,2 trećine, to je recimo ovdje. Znači to je ova naša druga, odnosno prva zagrada. Znači bukvalno tu upada samo celo rješenje ovo minus 2. Ispostavlja se da imamo jedino celobrojno rješenje koje pripada skupu ovih rješenja nejednačine minus 2. Drugim rečima zaokružujemo odgovor pod D, odnosno 1. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.